وقد العزم وأبرم عاقد العزم وأبرم ورأى الموتى فأقدم ورأى الموتى فأقدم عاقد العزم وأبرم عاقد العزم وأبرم ورأى الموتى فأقدم ورأى الموتى فأقدم حامل الروح فداء صابرا مهما تجشم صاغه الرحمن نورا وجحيما يتضرم حامل الروح فداء صابرا مهما تجشم صاغه الرحمن نورا وجحيما يتضرم وشواظا من سائر يلفح الكفر فيهزم عقد العزم وأبرم عقد العزم وأبرم. قال الله سبحانه وتعالى koji nas je okupio danas na ovom mjestu i koji nam je omogućio još jedan dan da prisustujemo na ovom velikom mjestu veličajući njega Allaha subhanahu wa ta'ala. Za današnju hudbu, inša Allah, izabrao sam tumačenje jednog hadisa koji je jako bitan jer ga često zaboravljamo. Često ga zaboravljamo jer je duša takva sklona da volimo da ga zaboravimo. I volimo da tu stvar ostavljamo za što kasnije. Čovjek često upadne u osjećaj sigurnosti. U osjećaj sigurnosti na ovom dunjalku da je smrt daleko. I u svakidašnjem danu zaokupira ga njegov imetak, a nada u dužinu života mu daje nadu koja je lažna. I s tim načinom čovjek dana iz dan zaboravlja i propušta mogućnost da popravi svoje stanje između njega i Allaha subhanahu wa ta'ala. Da popravi svoje stanje između sebe i Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zapostavlja mogućnost da popravi stanje između sebe i onaj braći kod koju se možda ogriješio. Sve te stvari prolaze kraj njega, a on ih ostavlja u nadi na dužinu svog života. I okupiranošću i metku. Zato Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu vjerodostojnom u Buhari kaže: La yazalu qalbu al-kabiru shaban fi sanatayn. Neće, kaže, prestati biti srce starca, momačko u dvije stvari. Ostaje mlado u dvije stvari. A to je fi hubbi dunya wa tulu ramal. A to je u ljubavi prema ovom dunjaluku i u nadi na dug boravak na ovoj kugli zemaljskoj. Zato mnogi muslimani danas ostavljaju svoje pokajanje, svoj izlazak iz grijeha, ostavljaju ga za penziju. Kad dođu u penziju, onda računaju da imaju vremena da se pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala i da se vrate vjeru. Mnogi muslimani ostavljaju da će imati vremena kad steknu sav imetak, sve onoliko koliko su sebi zacrtali u životu, kad im bude dosta, da će onda imati vremena da radi dobra djela. Pa i mnogi ljudi koji se pokoravaju Allahu subhanahu wa ta'ala, ostavljaju mnoga dobra djela, prolaze krajnji dobra djela, ne čine ih nadajući se imat ću ja vremena to da uradim posle. Nakon što stignem sve stvari koje su mi preče, dok njih svi postignem, imat ću ja vremena kad ostanem, da onda dostignem i postignem sve te druge stvari koje su mi potrebne. Ostavljajući dobra djela. A nikad insan ne zna koje dobro djelo može biti uzrokom da mu se Allah smiluje da ga uvede u dženet. Nikad insan ne zna koja stvar koju uradi može biti uzrokom milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Sadaka? Može. Može. Nije posmije, bratu? Može. Može to biti uzrok da se Allah smiluje. Bilo koje dobro djelo koje čovjek danas uradi može biti uzrokom da mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje.
Nikad ne znaš koja na fila, pored obaveznih stvari koje je čovjek dužan i obavezan, što je farza Allah subhanahu, koja na fila može biti uzrokom da te Allah subhanahu se smiluje. I čovjek prolazi krajnji nadajući se, imat ću ja vremena kad ostanim da stignem ove stvari. Imat ću vremena ove propuštene stvari da ih stignem. Zato ulema kad savjetuje muslimane uvijek kaže radi dobra djela dok imaš vremena za nje. Radi odmah, ne ostavljaj ništa za sutra. Radi sve što više, nebitno kako malo bilo je kako veliko. Nekome može u očima izgledati malo da skloni kamen sa puta, ako da Allah subhanahu wa ta'ala može to djelo biti veliko. Zato čovjek ne treba nikad, nebitno kako malo djelo bilo, da ostavlja ga, a da ne iskoristi priliku ako mu Allah subhanahu wa ta'ala dadne tu priliku. Znači kad govorimo o riječima hubbu dunja, kako dolazi u muslimovom rivajetu od hadisa, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje govori o ljubavi prema imetku. A emel, znači duga nada, misli se na ljubav prema dužini života. I svaki čovjek kod sebe sadrži ovu stvar. Ove dvije ljubavi. Ljubav prema tome da ostane što duže na ovom dunjalu. I ljubav da ima što više imetka kod sebe. Ni jedan čovjek nije izliječen od ove dvije stvari. Nema insana da ove dvije stvari se ne nalaze u njegovom srcu. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Bejheki, inne ibne Adamu jed'afu džesmehu. Kaže, zaista sinu Adamovom slabi, znači godinama slabi njegovo tijelo. I kaže, jenhele lahmuhu minel kebel. I kaže, njegovo meso, kako stari, sve se niže spušta, sve pada. Kako insan stari, sve na njemu postaje labavije, meso zamalo, da ne pada dole sa kostiju. Međutim, u akalbuhu šaben, ali je srce još uvijek u srce momka. Njegovo srce još uvijek kuca ako momačko. Ko što mnogi kod nas imaju običaj reći, ako ne može ući u grije rukama i nogama, može bar očima. Ostaju oči i misli njegove u griješenju. Griješenju prema Allah subhanahu wa ta'ala. I ova ljubav koja je prema dunjalu i koja je prema dužini života, mnogi misle što budem stariji, meni će biti lakše. Što budem stariji, lakše će biti ostaviti dunjalu i neće više biti tolika želja po životu. Ali nas Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava da te stvari rastu sa čovjekom. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yakburu ibnu Adamu wa yakburu ma'ahu ithnain." Kaže, rasti čovjek. Ide ugodne. Stara se. A sa njim rastu još dvije stvari. Još dvije stvari se povećavaju kod insana. Što je više stariji, još su te dvije stvari veće kod njega. A to je hubbul mal wa tulul umr. Čovjek da voli imetak i da se nada u dužinu života. Nebitno koliko čovjek imao godina kod sebe. Imao 60, 70, 80. Još uvijek kod sebe imam hiljade planova, hiljade stvari koje planira da ostvari za svog života. To je prirodna stvar. Jer je to stvar koja se nalazi u svakom srcu. A kamo onda oni koji su mlađi, koji su mladi, koji smatru imam ja još cijeli život pred sobom. Imam još cijeli život vremena da sve stignem i da sve izvršim. Međutim, u jednom trenutku, nebitno koliko čovjek imao godina, nebitno koliko godina doživio, Allah subhanahu wa ta'ala može da utrne njegovu dušu na umu.
da ga uzme sa ognjena. I da ono što je trebao da uradi, da nema više vremena. Sve želje, sve nade u tom trenutku nestaju. Sve ono što je zamislio, što je isplanirao, postalo je nebitno. Sve one dunjaluške planove koje je imao, neće više nikad ispuniti. Ostali su drugi iza njega da brinu o tim stvarima. Ostali su drugi iza njega da dijele ono što je on stekao i dostigao. A on sam putuje pred svog Allaha subhanahu wa ta'ala. A pogotovo moramo da se zapitamo šta ako nam Allah subhanahu wa ta'ala, ako nas zaista poživi. Pa jesmo od onih ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala izdana u dan produžuje njihov život. I uzdana u dan dostižemo sve veće godine. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala, evelem nu'amirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pa zar vam nismo dali dovoljno godina na ovom dunjalku? Za one koji mogu da razmišljaju, da razmisle. Kaže, وَجَاءَكُمْ نَذِيرٌ. A dolazile su vam opomene. Dolazile su vam opomene da vam se bliži kraj života. Dolazile su opomene od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dolazili su predavači koji su vas upozoravali na ove stvari. I Allah subhanahu wa ta'ala ti dao prilike da razmisli onaj ko hoće da razmišlja. I došao kraj. Kako kaže u hadisu Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nema isprike onaj koji doživi 60. i dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala da se nije pokajao. Dođe pred svog gospodara, nakon 60 godina boravka na ovom dunjalku, bez da se pokaju Allah subhanahu wa ta'ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se kaju Allah subhanahu wa ta'ala iz dana u dan. I na kraju poslanik sallallahu alaihi wa sallam nacrto je nekoliko linija. I kaže, ova linija ovdje je nada. Ova linija je nada. A ova linija je čovjekova smrt. I kaže, čovjek živi na ovoj crti. Na nadi. Živi na toj crti. Dok jednom ova druga crta ne presječe njegov život i onda ostaje samo ova druga crta. Ove nade i sve prazna priča. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se smiluje na oprosti grijehe. I za kraj, moramo da razumijemo i da shvatimo šta je ispravno razumijevanje dunjaluka i kako je ispravan odnos prema dunjaluku. A to je da čovjek shvati da kogod je pokušao da smota dunjaluk, dunjaluk je smoto njega. I dunjaluk uvijek treba da bude u ruci insana i nikad u njegovom srcu. Kako običaj imaju reći, kogod pokuša da uhvati svoju sjenu, provede dane trčići da je nikad ne uhvati. A onaj ko se okrene od sjene, ide u drugu stranu, sjena sama ide za njim. Zato smo mi kao vjernici dužni da kontrolišemo imetak i da smo mi ti koji upravljamo imetkom, a ne da imetak upravlja sa nama. Jedan žalosno veliki pokazatelj da još uvijek mnogi među nama nismo došli do tog stepena da prevaziđemo da dunjaluk vlada nami je primjer kamate koji je još uvijek, nažalost, je često prisutan kod vjernika da ulaze u taj haram, iako znaju koliki je haram, samo zbog toga što im šeitan uljepšava taj imetak. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini neovisnim od takvog imetka. I druga stvar, da poznajemo ispravno značenje riječi nadanje.
Šta znači nada? Imaju dvije vrste nade. Prva nada je ispravna. Nada. Nada kakva je potrebna kod čovjeka da bude. To je nada koja te čini da radiš dobra djela. Pa tako student koji zna da ima ispit, sjedi, uči, priprema se i nakon što izađe na ispit, nada se u pozitivnu ocjenu. Drugo je pogrešno nadanje. Nadanje koje te odvraća od činjenja dobrih djela. To je poput student koji ima ispit, a ne provede ni dan za knjigom. Samo sjedi ovdje na ispit i nada se da će ipak na kraju rezultat biti pozitivan. Molim Allah SWT da ne budemo mi od onih koji na ovom dunjalu žive životom takve nade. Da ne radimo ništa za onaj svijet, a da se nadamo da ćemo ipak kad dođemo na onaj svijet imati pozitivan rezultat. Molim Allah SWT da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet i da nas učini od onih koji ustraju na pravom putu.